فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Sljedeće pitanje, deseto, koji je minimum od farza, farz ibadeta koje čovjek mora imati da mu se može klanjati dženaza? Odgovor na ovo pitanje je ono što smo mi pričali, ne znam, jesmo ludi, luzenci, pričali smo u toku komentara, tri načela, jel? Pa smo govorili koji je minimum od imanskih islamskih šartova za, znači, šta mora se od islamskih šartova, imanskih šartova ispuniti, šta od islamskih da bi se osoba tretirala muslimanom. Od imanskih, naravno, šta treba biti ubijeđena vjerovat, od islamskih, znači, šta treba mora raditi od ibadeta. Od islamskih šartova, to su ono dva šehadeta, hajde mi se rodimo kao muslimani, pa to ne računamo, nego šta je ostalo od ibadeta. Imamo namaz, post, zekat i hadž. Rekli smo to da je, znači, da je većina učenjaka da osoba koja ne posti, ne daje zekat i ne obavlja hađ, a u mogućnosti to uradi, da time ne izlazi iz islama. Većina učenjaka na tom stavu, i to je ispravan stav, dok za namaz imamo poznato razilaženje da li osoba, znači, da li osoba sa ostavljanja namaza postaje nevjernik ili i dalje musliman. Poznato razilaženje. Naravno, govorimo ovdje o slučaju kada je osoba ubijeđena i smatra da su ovo pet ruknova islama, pet šartova islama, mora biti ubijeđena u to, međutim ne izvršava u praksi. Mi smo spominjali to poznato razilaženje, znači minimum je ovdje, znači da kažem, recimo po najbližem stavu učenjaka, da osoba, ako ovdje je pitanje dženaza, da osoba da je imala namaz, da je nekad klanjala. Kad kažem nekad klanjala, ne misli se samo ono za Bajram, jel? Ili recimo vratila se, jel, islamu, počela se vraća islamu, pa klanjala samo džumu, pa je zahvatila smrt. Hajde, to možemo tolerisati. Ali ne može klanjati džumu 10 godina, samo džumu klanja. Znači, to je malo, sporo joj ide islam toj osobi. Znači, mislimo, naravno, mnogi koji se vraćaju od vjeri, prvo počnu od džumije. Prvo počne jedno vrijeme klanjati džumu, pa onda počnu sa više namaza i tako dalje. To je kao neka prilazna faza. Znači, minimum je da osoba imala namaz, da se može tretirati da imala namaz. Da je imala namaz, kad kažemo da je imala namaz, znači time se već onaj ubraja, znači među onu skupinu za koju činjenac smatraju da to osoba griješnik, veliki griješnik, zato što izostavlja namaz, nekad klanja, nekad ne klanja. A onaj koji nikada ne klanja, sebe smatra muslimanom, nikad u životu nije klanjao, živi u sredini muslimanskoj, islamskoj sredini, pođe 50, 20, 30 godina, nikad Allahu što nije pala na seždu, takva osoba, brate, zaslužuje da se klanja dženaza. Tvoja dženaza neće sigurno pomoći. Jel? Ako je Allahu oprosti, to je Allahova milost. Jel? Mi ne ulazimo šta će biti između njega i Allaha. Ali ta osoba, znači, nije sebi udostojila za 30, 40, 50 godina života ili 70, 80, da nikada Allahu padne na seždu, pa ne zaslužuje ni da mi nju klanjamo dženazu. Jel? Ona da se bi htjela dobro, makar bi nekad klanja. Jel? Tako da takvim osoba ne treba klanjati dženazu, treba izbjegavati. Fa'alaykum bi sunnati وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ.